Naime, i članovi NALED-a i, da kažem, brojni drugi su aktivno učestvovali i sarađivali sa vama na izradi zakona o ulaganjima. Sve ove podatke koje smo mi uradili, dakle preko 500 preduzeća koje smo u privatizaciji imali, mi danas se bavimo sa 10 preduzeća. Do kraja maja meseca mi više nećemo imati ni jedno preduzeće koje će imati bilo kakvu zaštitu države. Danas ih ima samo 10 i to za godinu dana. Ne znam da li ste svesni kakav je socijalni, politički, ekonomski aspekt imao i mogućnost, odnosno potencijalna bomba koja je mogla da bude ulaskom i političkom odlukom da se uđe u rešavanje takvog jednog problema. Drugi aspekt koji smo imali, to je rešavanje javnih preduzeća. Dakle, ne samo 4 preduzeća koja su nam ključna i najveća, Elektroprivreda Srbije, Srbija Gas, Železnice i Putevi Srbije, nego svih onih 32 preduzeća koja su na republičkom nivou, sa ovih 4, dakle 36, i 691 lokalno preduzeće. Ja ne mogu da vam nabrojim prevare koje su pravljene u procesima privatizacije i unutar operativnog rada svakog od ovih preko 500 preduzeća i na isti način različite manipulacije u lokalnim preduzećima na najvišem republičkom nivou, a pogotovo na lokalu. Da li znate koliko ima preduzeća u državi koji ima samo jednog zaposlenog, a neko je komunalno preduzeće? Da li znate što se pred svake izbore gasi jedna firma, osniva novo lokalno preduzeće i na taj način se prebacuju obaveze na koga? Na republički budžet. I onda kad sve to akumulirate, onda kažete imate jednog momenta se probudite i kažete imate skoro 8% budžetskog deficita. Pa taj deficit nije nastao preko noći, i nije na papiru 8% ili koliko je već bio, nego je imao svoje egzaktne podatke u hiljadama i hiljadama preduzeća i sferama unutar kapilarnog sistema, ekonomskog sistema države koji je trebao da bude promenjen.